Dobroveče, pratite centralnu i informativnu emisiju Srpske radio televizije. Ovo su Vijesti dana. Ne vidim ništa sporno u tome da kroz izmjene zakona dođe do postizanja dvojnog državljanstva između države Crne Gore i Republike Srbije, ali i svih drugih država, kazao je za našu televiziju lider Demokratske narodne partije Milan Knežević. Socijalni savjet juče je glasao za Evropu Sad 2 većinom glasova. Danas stižu brojne reakcije. Upoznavanje sa informacijama o postupcima koji se vode protiv direktorice Agencije za sprečavanje korupcije Jelene Perović pred specijalnim državnim tužiloštvom bit će jedna od tačaka dnevnog reda sjednice Savjeta ASKA. Prošla je 21 godina od zločina u Goraždevcu na Kosovu i Metohiji, kada su na srpsku djecu koja su se kupala u Bistrici nepoznati napadači otvorili rafalnu paljbu. Predsjednik Demokratske narodne partije Milan Knežević kazao je da je Crna Gora jedina država koja se odriče sopstvenih državljana, te da ne vidi ništa sporno u tome da se kroz izmjene i dopune zakona, ali i kroz uredbu koja se donosi na vladi, omogući da dođe do postizanja dvojnog državljanstva između države Crne Gore i Republike Srbije, ali i svih drugih država. On je, govoreći za Srpsku radio televiziju, kada je riječ o rezultatima popisa, kazao da rezultate očekuje 2033. godine, te da bi se da smo organizovali popis u Pakistanu i Indiji do sada ručno izbrojali. Knežević je za našu televiziju poručio da nema ništa sporno da se kroz izmjene i dopune zakona o državljanstvu, ali i kroz uredbu koja se donosi na vladi, omogući da dođe do postizanja dvojnog državljanstva. Komentarisao sam neophodnost da svi oni koji su rođeni u Crnoj Gori, a trenutno žive u Srbiji ili negdje drugo na svijetu, a vezani su za Crnu Goru i domom i grobom, imaju mogućnost da dobiju dvojno državljanstvo, jer i po ovim rezultatima popisa koje čekamo ispada da nas je oko 530.000 kad se odbiju Turci, Ukrajinci, Rusi i Bjelorusi. Mi smo jedina država koja se odriče sobstvenih državljana i ne vidim ništa sporno u tome da kroz izmjene i dopune zakona o državljanstvu, ali i kroz uredbu koja se donosi na vladi, omogućimo da dođe do postizanja dvojnog državljanstva između države Crne Gore i Republike Srbije i svih drugih država, da ne bude zabune. Dodao je da nema nikakav problem da isto bude i sa Bosnom i Hercegovinom ili sa Albanijom, mada vjeruje da su oni regulisali uglavnom svi dvojna državljanstva. Ali ne može mi niko ubijediti da je dvojno državljanstvo sa građanima crnogorskim i ljudima koji su rođeni u Crnoj Gori, koji imaju crnogorske korijene, a žive u Srbiji, put ka nestajanju Crne Gore. Naprotiv, mislim da je to put ka vaskrsnuću Crne Gore, jer nas je iz godine u godinu manje. Dakle, nisu potrebne nikakve izmjene Ustava i ne znam ko uopšte može da potencira takvo jedno razmišljanje. Po meni, dovoljno je da vlada Crne Gore usvoji uredbu koja bi omogućila da se postigne međudržavni sporazum sa Republikom Srbijom o dvojnom državljanstvu, da se reguliše način sticanja tog dvojnog državljanstva i kasnije kroz izmjene i dopune zakona o državljanstvu. Knežević je posebno komentarisao popis stanovništva i činjenicu da još uvijek rezultate istog dobili nismo. Kako kaže, očekuje da 2033. godine dobijemo rezultate i da će nam to omogućiti da planiramo popis za 2033. Jer kao što ste vidjeli, mi u ovom trenutku smo raspisali konkurs za šifru za softver. Znači, prvo kad završimo taj konkurs ili tender za dobijanje šifre za softver, onda će ići raspisivanje tendera za softver. Kad budemo raspisali tender za softver i dobili taj softver, onda će ići raspisivanje za rukovaoce softverom. I vjerujem da do 2033. godine ćemo sve to da završimo, imajući u vidu kako kod nas padaju tenderi za toalet papir u nekim školama, kamoli za popis. I računam do 2033. da ćemo se onako brojiti od kuće do kuće i po glavi, i da ćemo od 2033. kad počne novi popis,
mi objaviti rezultate popisa iz 2023. godine i samo neka nam je živ i zdrav Mondstadt i ja se ne brinem za rezultate popisa. Podsjeća da je Mondstadt prvenstveno objavio da će rezultati popisa biti u prvih 6 mjeseci, a da smo sada ušli u polovinu 8. mjeseca. Ponavljam još jedno, da smo organizovali popis u Indiji i u Pakistanu, do sad bi se ručno izbrojali, a evo u Crnoj Gori nikako da se izbrojimo i počinjem da sumnjam da je ovdje očigledno problem što je broj Srba porastao u odnosu na prethodni popis i što je većinski jezik srpski u Crnoj Gori. E, to je izgleda nekome problem da objavi rezultate, kako ne bi ona druga strana sad saopštila da je nezadovoljna i da je to put ka okupaciji Crne Gore. E, upravo zbog toga što su oni nezadovoljni ili što bi mogli da budu nezadovoljni, mi čekamo softver kao što su onaj Vladimir Jestragon čekali Godova. Upoznavanje sa informacijama o postupcima koji se vode protiv direktorice Agencije za sprječavanje korupcije Jelene Perović pred specijalnim državnim tužiloštvom bit će jedna od tačaka dnevnog reda sjednice Savjeta ASKA. Kako je saopšteno, Savjet je sazvao sjednicu za četvrtak 15. avgust. Jedna od tačaka bit će i upoznavanje sa dokumentacijom koju je Perović podnijela na konkursu za izbor direktora agencije i na osnovu koje je bila izabrana od strane prethodnog saziva Savjeta agencije. Raspravljaće se i o upućivanju zahtjeva o svim odlukama kojima je Perović, kako se navodi, sama sebi odobrila i potpisala varijabilni dio zarade u 2023. godini, prekovremeni rad i druge vrste naknada i odlučila sama za sebe o svojim pravima i obavezama. Socijalni savjet glasao je za Evropu Sad 2 sa većinom od 17 glasova. Od 24 člana glasalo je 22. Od toga 17 za, 4 protiv i 1 uzdržani. Kako ranije za našu televiziju je i najavljeno, sva 4 člana Socijalnog savjeta iz redova Unije slobodnih sindikata Crne Gore glasali su protiv ovakvih izmjena zakona o radu. Danas stižu i reakcije. Socijalni savjet preglasavanjem dao je saglasnost na izmjene zakona o radu koje predviđaju formiranje dvije minimalne zarade od 600 evra za radnike sa diplomom srednje škole i niže i od 800 evra za zaposlene sa visokom školom i fakultetom. Te izmjene zakona bit će upućene Skupštini na razmatranje i glasanje. Ipak, iako je većina prihvatila ovakve predloge ozvaničene nedavno kroz vladinu fiskalnu strategiju, danas stižu različiti komentari. Za predsjednika Crne Gore Jakova Milatovića ovakva odluka socijalnog savjeta bilo je puko preglasavanje bez dijaloga. Može se slobodno zaključiti da je socijalni dijalog u Crnoj Gori urušen. Jučerašnjom sjednicom socijalnog savjeta dijalog je sveden na puko elektronsko preglasavanje. Time je izostao konsenzus, a također i formalna preporuka socijalnog savjeta kao institucionalni rezultat dijaloga i dogovora socijalnih partnera. Sa druge strane, ministarka rada, zapošljavanja i socijalnog dijaloga Najda Nišić ističe da predsjednik u posljednje vrijeme često izlazi iz svojih ustavom i zakonom određenih ovlaštenja, bazirajući svoje djelovanje na, kako ističe, isključivo ličnom nezadovoljstvu. Socijalni savjet je od ukupno 24 člana na jučerašnjoj sjednici glasao sa 22 glasa, od čega 17 za, 4 protiv i 1 uzdržan. Ne vidim kako je i u kojoj mjeri urušen dijalog. Izgleda da je, prema Milatovićevoj matematici sujete, 17 manje od 5, saopštila je Nišić. Nišić je poručila da jednoumlje nije dobro, tako da i poneki glas protiv predstavlja dodatnu vrijednost svake odluke u demokratskim društvima. A upravo su glasovi protiv na sjednici socijalnog savjeta došli iz Unije slobodnih sindikata Crne Gore. Generalni sekretar tog sindikata nedavno je za našu televiziju govorio o primjedbama koje su uputili vladi. Jednostavno, minimalna zarada je kategorija koja je jedinstvena za sve, zato što minimalna zarada počiva na definiciji da je to ona zarada koja je potrebna jednom radniku, a radnici smo svi sa diplomom NK, PK, VK, VSS, dakle koja tom radniku i njegovoj porodici
je potrebna da bi on obezbedio neke egzistencijalne životne uslove. I vi ne možete da kažete da su ti egzistencijalni uslovi za srednju spremu 600 eura, a za visoku spremu 800 eura. Dakle, to je nešto, opet kažem, sa čim se definitivno nismo složili. U principu ostali smo usamljeni jer vidimo da su iz Unije poslodavaca Crne Gore i Saveza sindikata Crne Gore to podržali. Ipak iz Saveza sindikata Crne Gore su glasali za ovakav predlog vlade, iako su prethodno i oni bili protiv nekih rješenja. Generalni sekretar te organizacije Duško Zarubica kazao je za radio Crne Gore da su ih u to ubijedili socijalni partneri. I predsjednik Unije poslodavaca Crne Gore Slobodan Mikavica saopštio je ranije da je rješenje o dvije minimalne zarade za tu organizaciju apsolutno prihvatljivo. Nakon završene javne rasprave, predlog izmjena zakona o radu uskoro bi mogao da se nađe pred poslanicima crnogorskog parlamenta i time počnu primjene dugo najavljivanog programa Evropa Sad 2. Bivši generalni inspektor u Agenciji za nacionalnu bezbjednost Artan Kurti ponovo je tužio vladu Crne Gore nakon što je opet ekspresno smijenjen sa te funkcije 1. avgusta, navodeći da izvršna vlast praktično nije ni postupila po meritornoj i izvršnoj presudi Upravnog suda. Vlada je tog dana, tokom dvije uzastopne sjednice, najprije formalno ispoštovala odluku suda i vratila Kurtija na funkciju generalnog inspektora vlade u AMB-u, da bi ga odmah zatim smijenila sa te pozicije. U nastavku i ostale vijesti iz Crne Gore. Ministarstvo prosvjete, nauke i inovacija je vladi Crne Gore uputilo predlog zakona o izmjeni i dopuni zakona o stručnom osposobljavanju lica sa stečenim visokim obrazovanjem, kojim je predloženo povećanje mjesečne nadoknade sa 450 na 600 evra. Sigurni smo da će pomenuta izmjena u kombinaciji sa povećanjem minimalne neto zarade za srednjoškolce na 600 evra i za visokoškolce na 800 evra stvoriti mnogo bolji ambijent za život mladih ljudi u Crnoj Gori. U narednom periodu ćemo predložiti i druge konkretne mjere sa ciljem unapređenja njihovog sveobuhvatnog društvenog položaja, istakla je ministarka Anđela Jakšić-Stojanović. Tijelo za sada neidentifikovane muške osobe starosti oko 50 godina pronađeno je oko 14 sati i 30 minuta u moru u blizini plaže hotela Kamelija u Tivtu. Tijelo muškarca iz mora su izvukli građani i pripadnici službe zaštite i spasavanja opštine Tivat. Policija je izvršila uviđaj. Institut za javno zdravlje uputio je domovima zdravlja preporuku da do 15. avgusta ne izdaju potvrde o boravku u predškolskim ustanovama djeci koja nisu potpuno vakcinisana u skladu sa uzrastom. Iz Instituta za javno zdravlje su za portal Roditelji rekli da je ta preporuka donesena zbog pogoršanja epidemiološke situacije u vezi sa morbilama kao i potrebom za dopunom obrazaca potvrde sa konkretnim savjetima za roditelje. U toj zdravstvenoj ustanovi smatraju da djeca koja nisu vakcinisana, posebno protiv bolesti kao što su morbile, zauške, rubeola i pertusis, ne bi trebalo da pohađaju predškolske ustanove. Iz te zdravstvene ustanove su također istakli da su izuzetno zabrinuti da bi početkom nove školske godine moglo doći do značajnog pogoršanja situacije što bi ozbiljno ugrozilo zdravlje većeg broja djece. Vršilac dužnosti komandira Podgoričke službe zaštite i spašavanja Zdravko Blečić kazao je da su danas aktivni požari u Lješanskoj nahiji kao i kod Tuzi. Blečić je agenciji Mina rekao da su u Lješanskoj nahiji aktivni požari kod sela Orasi, Čepetići i Proganovići. On je naveo da su njihove ekipe bile cijelu noć na terenu u Lješanskoj nahiji i da su uspjeli da odbrane kuće. Prema riječima Blečića, slično je bilo i u okolini Tuzi i Malesiji, gdje se požar razvija u dva pravca, u Milješu i Vuljaju, kao i prema Skoraču. Blečić je kazao da su ekipe bile na terenu i tokom noći, kao i danas. Žičara Kotor Lovćen, kapitalni turistički infrastrukturni projekat, obilježit će sutra godinu dana od početka rada. Dužina žičara je 3900 metara, a vožnja u jednom smjeru traje 11 minuta. Vožnja žičarom je prilika da se ljepote Crne Gore dožive na jedinstveni i nezaboravan način, što su prepoznali i mnogobrojni posjetioci.
Predstavnica žičare Kotor Lovćan Milena Vuletić kazala je da je ovo žičari prva kompletna sezona. Ove godine otvorili smo 1. maja i žičara će raditi sve do kraja mjeseca oktobra. Do sada prevezli smo preko 100.000 putnika, što zaista vjerujemo da je ogroman uspjeh. Posjetioci dolaze iz svih krajeva svijeta, a brojimo i veliki broj posjeta zemalja regiona, kao i građana i građanki Crne Gore. Utisci su zaista sjajni, ljudi uživaju u predivnom pogledu na Bokokotorski zaliv, kao i u svim sadržajima kojim žičara nudi. U žičari se spremaju da 14. i 15. avgust proslave prvi rođendan. Ovim povodom su za sve posjetioce spremili značajne popuste, ali i dodatne atraktivne sadržaje. Povodom prvog rođendana žičare pripremili smo specijalne popuste. 14. i 15. avgusta svi naši posjetioci mogu računati na 50% popusta za kupovinu karata za vožnju žičarom. Posjetila bih, djeca do 12 godina do kraja avgusta mogu uživati u vožnju žičarom besplatno. Prvi rođendan žičare obilježit ćemo koncertom Berina Buturovića 14. avgusta na gornjoj stanici Kuk. Početak koncerta je u 19 časova, a ulaz je besplatan. Osim specijalnih cijena, povodom proslave prvog rođendana žičare i dalje su aktuelni popusti za bob stazu, jedinu atrakciju ovog tipa u Crnoj Gori. Popusti se odnose na kupovinu karata za bob stazu putem web sajta, poručila je Vuletić. Grupa žena sa sjevera Kosova i Metohije uručila je danas karabinjerima u sastavu KFOR-a pismo upućeno toj jedinici i komandantu, a u kojem traže da glavni most na Ibru u tom gradu, čije je otvaranje najavila Priština, ne bude otvoren, jer se, kako ističu u pismu, i bez toga osjećaju dovoljno ugroženo. U pismu se ukazuje na životne i na bezbjednosne izazove sa kojima se susreću Srbi na Kosovu i Metohiji, a pogotovo ženska populacija, od javne bezbjednosti do problema sa nabavkom lijekova, robe i pristupa novcu, sa naglaskom na nepovjerenje u policiju i pogoršano stanje međuetničkih odnosa, prenosi Kosovo Online. Nakon više mjeseci razgovora sa drugim ženama, ali i posljednjih dešavanja od skorašnjih protesta preko brojnih hapšenja i drugih situacija punih tenzija, nas nekoliko je došlo na ideju da pokušamo da sumiramo trenutno najveće brige i strahove žena sa severa Kosova. Pismo koje ćemo danas predati karabinjerima, a namenjeno komandantu KFOR-a, je najbolji odraz naših nastojanja da sve te brige stavimo na parče papira. Smatramo da smo uspjele verno da ih sumiramo, jer je ovo pismo u samo jednom danu podržalo 415 žena iz 4 opštine na severu. Od komandanta KFOR-a tražimo odlučnu reakciju i jasan signal da nikakvi politički interesi neće prevagnuti protiv interesa građana koji su sada većinski protiv otvaranja mosta. I samo da naglasimo, iako je pitanje otvaranja mosta ono što nas je okupilo, u pismu ćete vidjeti i čitav niz drugih, jednako alarmantnih problema sa kojima se žene na severu suočavaju. Iako je ovo inicijativa žena sa severa Kosova, želimo da skrenemo pažnju i na činjenicu da se sa većinom ovih problema suočavaju i naše sunarodkinje koje žive na jugu Kosova. Prva među njima je Dragica Gašić, čiji stan je juče kamenovan u Đakovici. U samo jednom danu ovo pismo je podržalo 415 žena. Prošla je 21 godina od zločina u Goraždevcu na Kosovu i Metohiji, kada su na srpsku djecu koja su se kupala u Bistrici nepoznati napadači otvorili rafalnu paljbu. Za taj zločin niko nije odgovarao, a istraga je zatvorena prije 14 godina. U sjećanje na poginule danas se održalo finale memorijalnog turnira u malom fudbalu sjećanje na Ivana i Panta, posvećeni ovoj dvojici mladića. Rodbina i prijatelji ubijenih i ranjenih poručuju da je taj događaj u potpunosti promijenio živote svih Srba u Goraždevcu, te da u pravdu više ne vjeruju. Goraždevac se danas sjeća svirepog zločina na obalama rijeke Bistrice. U roku od nekoliko minuta tog 13. avgusta 2003. godine ubijeno je dvoje, a ranjeno četvoro srpske djece. Nemanja Dakić kaže da iako je tada imao samo 8 godina, i dalje se sjeća svakog detalja svirepog zločina u kome je ubijen njegov brat Pantelija Dakić. I tato smo pitali da možemo idemo da se kupamo, svi naši drugari su otišli na reci. I mi smo, tata nas je pustio, kaže ali nemojte dugo da ostajete. I mi smo otišli tamo i posle nekih sat vremena, moj brat je znači bio najbliži rafalima. Bogdan Bukumirić koji je ranjen tu, koji je primio 7 metkova i moj brat, oni su zajedno založili jednu vatricu. I ja sam to video i sišao sam se kod njih da se ugrejem.
i umeđu vremenu je počeli su rafali iz tog žbunja. Kako bi rekao, mi smo bili najbliži rafalima od nekih možda 10 metara. To je bilo streljanje u sred dana bela. 100 i nešto dece je bilo. Brat od strica povrijeđene Dragane Srbljak, Miljan, kaže da je taj događaj u potpunosti promijenio živote svih Srba u Goraždevcu. U pravdu da će se otkriti počinioci ovog zločina, priznaje, više ne vjeruje. To nije jedini slučaj na Kosovu koji se tako desio da je nešto otkriveno. Uglavnom se zna to, vjerovatno i ko je i šta je, ali ostavlja se ispod kreveta. Tako da na nama je da osuđujemo, na njima je da ćute, a mi svakako žalimo. Miodrag Stevanović, školski drug poginulog Ivana Jovovića i ranjenog Đorđa Ugrenovića, situaciju u Goraždevcu poslije zločina na Bistrici opisuje sa dvije riječi: neizvjesnost i strah. Ljudi nisu znali više da li da žive, da li da odlaze. Mnogo vremena je trebalo da prođe, da se sve to malo slegne, nikako ne može da se zaboravi, to nema govora. Znači, sam moj turnir govori o tome da baš naprotiv sad, ovo je druga godina kako idemo u organizaciju memorialnog turnira i nadam se da će ovaj turnir da živi dugo, da ćemo da uspjeti da bude veći i veći, da odlaze sve više ekipa, a sve u znak sjećanja na stradale, u pomeni časti slavu njihovu. Ubistvo srpske djece na rijeci Bistrici smatra se jednim od četiri najveća zločina nad Srbima od 1999. godine i dolaska međunarodne misije na Kosovu i Metohiji. Goraždevac je najveće srpsko selo u Metohiji, ali je poslije 1999. godine i ovog ubistva od 3000 Srba u njemu ostalo još njih oko 750. Srbija je odgovorila na zahtjev Grčke i Bosne i Hercegovine i uputila ka tim državama pomoć u gašenju požara, a ministar unutrašnjih poslova Srbije Ivica Dačić precizirao je da je u Grčku upućen helikopter ruske proizvodnje Kamov koji ima nosivost 5 tona kao i 35 vatrogasaca sa 12 vozila, a u Bosnu i Hercegovinu 2 helikoptera. Dačić je novinarima rekao da je MUP Srbije opremljen na jedan veoma kvalitetan način. Napravljeni su novi helikopteri sa mnogo većom nosivošću za gašenje požara, a također formiranjem sektora za vanredne situacije. Prije 14-15 godina, kada sam bio ministar, napravili smo te sistemske osnove da imamo veoma kvalitetne timove, vatrogasce i spasioce, rekao je Dačić. Crna Gora snažno podržava zajedničku izjavu Sjedinjenih Američkih Država, Egipta i Katara, kojom se poziva na hitni prekid vatre u pojasu Gaze, saopštilo je Ministarstvo vanjskih poslova. Kako su naveli na društvenoj mreži X, ministarstvo ohrabruje sve uključene strane da rade zajedno i bez odlaganja na uspostavljanju trajnog mira i okončanju dugotrajne patnje civila u Gazi. Čelnici Sjedinjenih Američkih Država, Egipta i Katara pozvali su Izrael i Hamas da se sastanu 15. avgusta kako bi finalizovali prekid vatre u pojasu Gaze i sporazum o oslobađanju talaca. Slijede vijesti iz svijeta. Iransko ministarstvo spoljnih poslova saopštilo je da pozivima Francuske, Njemačke i Velike Britanije prema Izraelu nedostaje politička logika i da su u suprotnosti sa principima međunarodnog prava. Te tri evropske zemlje objavile su u ponedjeljak saopštenje u kojem pozivaju Iran i njegove saveznike da se uzdrže od napada na Izrael poslije ubistva u Teheranu Ismaila Hanija, političkog vođu palestinske grupe Hamas, koju Sjedinjene Američke Države i Evropska unija smatraju terorističkom organizacijom. Teheran i njegovi saveznici Hamas i Hezbollah optužili su Izrael za ubistvo Henija, ali izraelska vlada nije preuzela odgovornost. Portparol Bijele kuće za nacionalnu bezbjednost John Kirby izjavio je da SAD dijele brige sa Izraelom i da bi napad na tu zemlju mogao da bude izveden ove sedmice. Skoro cjelokupno civilno stanovništvo Krasnojaruškog okruga u Ruskoj Belgorodskoj oblasti evakuisano, kazao je regionalni guverner Vjačeslav Glatkov, dok ukrajinske snage nastavljaju da napreduju u susjednoj Kurskoj oblasti. Kako je naveo na Telegramu, više od 11.000 ljudi je otišlo, te da je trenutno oko 1.000 ljudi u privremenim smještajima. Krasnojaruški okrug se graniči sa Ukrajinom na zapadu i okrugom Belov u Kurskoj oblasti na sjeveru. Guverner Kurske oblasti Aleksej Smirnov juče izvijestio ruskog predsjednika Vladimira
Vladimira Putina da je 28 naselja pod kontrolom neprijatelja. Kancelarija Ujedinjenih nacija za ljudska prava zabrinuta je zbog mogućeg uticaja koje napadi na Kursku oblast mogu da imaju po civile, rekao je portparol kancelarije. Jedna osoba poginula je u požarima koji su buknuli u predgrađu Atine, objavili su jutros tamošnji mediji. Kako prenose, u pitanju je 60-godišnja žena čije je tijelo pronađeno u izgorjeloj fabrici u jednom od više velikih požara koji su zahvatili sjeveroistočno predgrađe glavnog grada Grčke. Stotine vatrogasaca i danas su nastavili da se bore protiv požara koji su podstaknuti snažnim vjetrom, na nekim mjestima dostigli visinu od 25 metara i formiraju plameni front od oko 30 km. Ogroman požar na sjevernoj periferiji Atine otrgao se kontroli juče pod uticajem vjetrova koji su omeli napore stotina vatrogasaca i aviona kanadera da smire vatrenu stihiju, pa je proglašena evakuacija iz nekoliko oblasti nadomak glavnog grada Grčke. Grčka je zatražila pomoć drugih zemalja, aktiviravši zajednički mehanizam civilne zaštite koji je ustanovila Evropska unija. Herceg Novi, pored svoje ljepote i svega onoga što ima i što daje onima koji žive u njemu i koji dolaze, nesebično daje i kulturu. U periodu od 15. do 28. avgusta pod pokroviteljstvom opštine Herceg Novi i Mitropolije Crnogorsko-Primorske održat će se 11. po redu Trg od Ćirilice. Tom prilikom u izjavi za Srpski radio govorio je Obren Jovanović, protojerej Stavrofor, arhijerejski namjesnik i paroh Hercegnovski. Jovanović je podsjetio da je prva manifestacija održana sada već davne 2014. godine sa blagoslovom mitropolita Amfilohija. Jovanović podsjeća da je ova manifestacija nastala u vremenu kada se nije mogla čuti slobodna riječ. Pogotovo na ćirilična riječ izgovorena, što bi rekli, na srpskom jeziku. Tako da ta manifestacija u tim vremenima je bila jedini izlaz, jedini prozor ka slobodi, gdje se mogla reći slobodna riječ. Naši mnogi kulturni radnici, profesori i uvaženi nisu imali prostora nigdje gdje bi mogli da se pojave. Eto, Bog je dao da u gradu Herceg Novom, kako ste lijepo i naveli, gradu kulture, gradu ljepote, gradu u kojem su boravili mnogi književnici, umjetnici, pisci, inače gradu kulture, jeli, kao tako je prepoznat. Bila se ta riječ istinita i Bogu hvala, sada je ta manifestacija postala jedna od prepoznatljivijih manifestacija ovoga tipa, ne samo u Herceg Novom, u Crnoj Gori i šire. Jedina manifestacija koja je održana u Crnoj Gori za vrijeme koronavirusa bila je upravo ova, napominje naš sagovornik. U onim teškim vremenima, jeli, koje smo svi zajednički prebrodili, jedina manifestacija, jedina stvar i događaj, ne samo u ovom gradu, nego i u Crnoj Gori i šire, je upravo bio Trg od Ćirilice. Doduše u jednom ambijentu koji je ovako bio malo suženo karaktera, nisu ljudi mogli da dođu sa strane, ali domaći učesnici pored crkve u porti i te godine kada je sve bilo zamrlo, stalo. Trg od Ćirilice bavi se očuvanjem viševjekovnog svetosavskog nasljeđa, te je odavno prepoznata kao takva, navodi Jovanović. On je govorio i o brojnim ovogodišnjim nagradama, ali i o tome šta posjetioci mogu očekivati prve večeri 15. avgusta. 15. avgust je inače slava grada Herceg Novoga, odnosno osnivača grada Herceg Novoga. To je praznik arhidijakona Stefana. Toga dana praznujemo prenos njegovih časnih moštiju i toga dana će se služiti sveta liturgija u 9:00 u hramu Svetog Spasa na Toploj, to je saborna crkva Hercegovska, koji će služiti visoko preosvećeni mitropolit Crnogorsko-Primorski gospodin Joanikije, u sasluženje vladike Hercegovačkog Dimitrije i mnogog sveštenstva i sveštanomonaštva u prisustvu vjerujućeg naroda. Nakon liturgije će se predati slavski kolač gradski, jer gdje će biti, da kažemo, i gradski oci svi prisutni od gradonačelnika pa svi njegovi službenici ovoga grada koji rado uzemaju učešće u ovoj manifestaciji. A zatim, ako Bog da, istoga dana, znači 15. augusta, četvrtak, 21:00, na Kalni kuli bit će svečano otvaranje 11. Trga od Ćirilice. To je u sklopu Djedovog sabora, koji je posvećen blaženo počivšem mitropolitom Filohiju, koji se zove od Dunava do mora Sinjega, a taj sabor i otvaranje Trga od Ćirilice ove godine će biti posvećen upravo obilježavanju jubileja Ave Justina, to je 130 godina od njegovog rođenja, 45 godina od predstavljenja.
Zatim će, kako je saopštio, 11. trg od Ćirilice otvoriti gradonačelnik Stevan Katić, a svečano slovo i besjedu održat će profesor dr. Bogoljub Šijaković. Uvaženi gledaoci, bilo bi to sve za večeras u našem dnevniku. Ne propustite da nas gledate i sjutra u isto vrijeme. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.